U četvrtak, 24. novembra, započeti su radovi na asfaltiranju treće faze infrastrukturnog opremanja industrijske zone u Beloj Crkvi. Predsjedniče, nastavljamo sa infrastrukturnim projektima u Beloj Crkvi. Mi smo zemljane radove ovde u industrijskoj zoni snimali prilikom završetka biciklističke staze. Ovoga puta postavlja se asfalt ovde u industrijskoj zoni. U pitanju je treća faza opremanja industrijske zone. Kao što možete da vidite, počelo asfaltiranje treće faze prvog sloja asfalta. Nakon ovoga ide i habajući sloj. Radovi će traju 3 ili 4 dana, mislim da će za 3 da budu već gotovi, onda nam preostaje još četvrta faza, tu imamo mali problem sa planovima, kada to bude gotovo uradit ćemo i taj deo posla takođe. Nakon ovoga kreću i radovi na izgradnji kanalizacione mreže, koje je takođe finansirala Uprava za kapitalno ulaganje. Ja im se ovim putem ponovo zahvaljujem na svoj pomoći koju su nam dali, na svim sredstvima i što se tiče industrijske zone i radova na biciklističkoj stazi koji su već izvedeni. Nakon toga očekuje nas još projekat konkurisanje za javnu rasvetu u industrijskoj zoni. Nadam se da će sledeće godine i gas stići u našu opštinu. Predsjedniče, što se tiče asfaltiranja saobraćajnice, s ovim završavamo industrijsku zonu. Ovo je treća faza, kažem, predstoji još četvrta faza. To je ovaj zadnji deo, znači prema Neri. Pozivam ovim putem i sve građane da dođu da vide, da lokalna samouprava ne priča prazne priče, svako može da dođe da pogleda, da se uveri u istinito svega onoga što smo obećavali. Ovim su stvoreni osnovni uslovi za dolazak investitora, za početak izgradnje objekata koji će da zaposle građane prvenstveno sa teritorije naše opštine. Neke stvari će najzad početi da se menjaju. Svi znaju da je ovo investicija, da su ovo radovi o kojima niko nije razmišljao zadnjih 30 ili 40 godina. U poslednjih 2 godine možemo zaista primetiti da se ubrzano radi na infrastrukturnom opremanju prvenstveno opštine Bele Crkve i ovde industrijskoj zoni. Mi moramo da naglasimo naravno da i podsjetimo naše sugrađane da opština kao lokalna samouprava ne može da otvara radna mesta, ali ono što je osnovni zadatak lokalne samouprave jeste da stvori ambijent koji bi privukao kako strane tako i domaće investitore, a na tome se upravo radi. Naravno, svaki investitor očekuje što bolje uslove za sebe, za svoju investiciju, kako u smislu infrastrukture, tako i u smislu položaja. Bela Crkva, nažalost, nema neki atraktivan položaj u smislu autoputeva ili blizine aerodroma, ali opet sa druge strane tu je blizina rumunske granice, tu sigurno jeste potencijal. Nije velika udaljenost od Beograda i ovim putem pozivam investitore da dođu, da pogledaju šta to sve imamo da ponudimo u cilju i investitora i nas, a to je zapošljavanja ljudi sa teritorije opštine Bela Crkva. Vrednost ovih radova iznosi 36.731.806 dinara, a radove finansira Uprava za kapitalno ulaganje Autonomne pokrajine Vojvodine uz učešće opštine Bele Crkve 13 miliona dinara. Ukupna dužina je 700 metara, urađene su ulice B i 5, širina kolovoza je 6 metara, a postavljeni su i obostrani ivičnjaci u dužini od 1375 metara. Izgrađeni trotoari su širine od 1,2 do 1,8 metara, ukupne površine 1000 kvadrata. Duž kolovoza saobraćajnice ulica B i 5 urađeni su i kanali za odvod atmosferskih voda.